Znam koliko koraka pređeš. Znam kad se budiš, a i kada liježeš. Znam šta kupuješ i šta voliš da jedeš. Znam i kako se odmaraš. I koga najviše voliš. Čuvam sve tvoje najdraže uspomene. Čuvaj i ti mene. Osiguraj me. Mjesečnu premiju plaćaš putem svog mjesečnog BH Telekom računa. Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Ovo su vijesti dana. Padavine najviše problema uzrokovale na području Živinica. U protekla tri dana na području Tuzlanskog kantona registrovano 247 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Da li će krizni štab Tuzlanskog kantona odobriti rad u ugostiteljskim objektima i za 21 sat? BH fudbaleri se pripremaju za posljednje dvije utakmice u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Gdje si, Dino? Gdje si, Zena? Dobrodošao u moj pametni taksi. Jesi ga sredio. Upada. Svaka čast. Sav je sci-fi. Ima Wi-Fi, ima TV, LCD. Hoćeš sport, hoćeš politiku. Hoćeš film, hoćeš seriju, hoćeš erotiku. Sve ima. Imam satelite, stalagmite, 4G, moja TV i plaćam PDV. Samo na moja TV gledaj sve svoje omiljene sportske programe. Na Moja TV imaš sve. BH Telekom, moja priča. Na području Tuzlanskog kantona padavine za sada nisu uzrokovale veće probleme građanima. Najteža situacija bila je na području grada Živinice, gdje su zbog poplava i klizišta evakuisane četiri porodice. Osim Spreče, skoro svi vodotoci su u fazi opadanja, a ohrabrujuće su i prognoze meteorologa. Kiša koja već četvrti dan pada na području Bosne i Hercegovine uzrokovala je mnoge probleme. Do sada je najteža situacija bila na području kantona Sarajevo i Hercegovačko-neretvanskog kantona. Kada je riječ o Tuzlanskom kantonu, za sada je situacija pod kontrolom. Vodostaj većine rijeka su u fazi opadanja, dok je vodostaj rijeke Spreče u blagom porastu. Najkritičnija situacija bila je na području Živinica, gdje su četiri porodice evakuisane. Zbog poplava u naselju Litve i Oskova i u naselju Podgajevi zbog pokretanja klizišta. Trenutno se stanje stabilizuje, a lokalna zajednica sprovodi potrebne mjere u cilju otklanjanja posljedica od poplava kao i od pokrenutih klizišta. Prema trenutnim informacijama još uvijek nema elemenata za proglašenje stanja prirodne nesreće u ovom gradu. U Lukavcu je bio zatvoren jedan podvožnjak zbog visine vode, dok je u Kalesiji pokrenuto jedno klizište. Kada je riječ o području grada Tuzla, se službe zaštite i spašavanja su od petka u stanju pripravnosti. U protekla tri dana na području Tuzle palo je oko 127 litara po metru kvadratnom. Ne prijete poplave, ali se očekuje rast vodostaja. Međutim, dosadašnje padavine su zasitile tlo, a područje Tuzle je ranjivo na aktiviranje i reaktiviranje klizišta. Za sada je registrovano jedno manje klizište u naselju Kučići. Za sada su i ove količine tu na nekom graničnom stanju, mogu se dešavati pojave, lokalne pojave klizišta, manji klizišta na pojedinim dijelovima grada, našto gdje su određenim aktivnostima prethodno degradirane te sredine. U protekla tri dana na području Tuzle evidentirano je 19 različitih prijava građana, neke od njih su bile i lažne dojave. Međutim, odlaskom na teren stručnih lica utvrđeno je da nijedna ne predstavlja opasnost za građane i njihovu imovinu. Izvršene su intervencije na tri lokacije u gradu gdje je došlo do nakupljanja veće količine vode zbog začepljenosti kanalizacionih odvoda. To je jedna u Šisalu gdje smo jednostavno morali brzo reagovati. Sve je prijetlo da prijeđe i prema objektu džamije i prema južnoj magistrali i naravno bila je u prikladu određena komunikacija. Prema trenutnim prognozama Federalnog hidrometeorološkog zavoda, padavine na ovom području ne bi trebale izazvati neke složenije situacije. Međutim, ekipe kantonalne uprave civilne zaštite su u stanju pripravnosti i spremne poduzeti odgovarajuće preventivne mjere.
U svakom slučaju treba biti oprezan, zato apelujemo na građane da se maksimalno pripreme i čuvaju svoju imovinu, imovinu svojih komšija i uopće društvenu državnu imovinu. Kada je reč o hidroakumulaciji Modrac iz javnog preduzeća Spreča je saopšteno da je u 12 sati nivo vode iznosio 198,77 metara nadmorske visine, a kota preliva iznosi 200. Obzirom da se prestanak padavina očekuje tokom noći, zanadati se da neće doći do većeg ispuštanja vode na brani, a što bi uzrokovalo plavljenje područja nizvodno od akumulacije Modrac. Zbog obilnih padavina došlo je do zamućenja vode u gradskom vodovodu Banovići, zbog čega voda nije za piće, ali se može koristiti u sanitarne svrhe, navedeno je u obavijesti javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Banovići. O ispravnosti vode za piće građani će biti naknadno obaviješteni. U nastavku ćemo o epidemiološkoj situaciji i mjerama. U protekla tri dana na području Tuzlanskog kantona registrovano je 247 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a testirano je 987 uzoraka. Novozaražene osobe evidentirane su u Tuzli i to 72 nova slučaja zaraze, 33 u Gradačcu, 28 u Gračanici, 27 u Srebreniku, 22 u Lukavcu, 18 u Živinicama, po 14 u Doboistoku i Kalesiji, 9 u Banovićima, 5 u Teočaku, 3 u Čeliću i po jedan novi slučaj evidentiran je u Kladnju i Sapni. U posljednja tri dana zabilježeno je 16 smrtnih ishoda. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu aktivno zaraženo 1877 osoba, od čega je 135 hospitalizovano, 4 osobe su na mehaničkoj ventilaciji, a ostali pozitivni su u kućnoj izolaciji. A u Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata testirano je ukupno 1697 uzoraka, od kojih je 367 bilo pozitivno na koronavirus. Preminulo je 37 osoba. Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljen je ukupno 1431 uzorak, od kojih je 291 bilo pozitivno na koronavirus. U Federaciji Bosne i Hercegovine preminulo je 14 osoba. U Republici Srpskoj izvršeno je testiranje 200 laboratorijskih uzoraka, a virus je potvrđen kod 67 osoba. Prijavljena su 23 smrtna slučaja. U Brčko distriktu Bosne i Hercegovine registrovano je 9 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Ukupno je testirano 66 uzoraka. U domovima zdravlja na području Tuzlanskog kantona do sada je prvu dozu vakcine primilo 28,3% građana, dok je i drugom dozom vakcinisano 25,1% građana. Najveći odziv je i dalje u općini Doboistok, gdje je prvom dozom vakcinisano 54,4% stanovništva, dok je najmanji odziv u općini Sapna, gdje je prvom dozom vakcinisano 12,7% građana. U Domu zdravlja Tuzla prvom dozom je vakcinisano 31,4% građana, a drugom 28%. U posljednjih 7 dana zbog brzog širenja virusa na području Tuzlanskog kantona registrovano je 66 smrtnih ishoda. Taj podatak, kao i činjenica da je prvom dozom na području Tuzlanskog kantona vakcinisano ukupno 28,3%, a drugom 25% građana, usmjerili su tog današnjeg sastanka koordinacionog tijela vlade Tuzlanskog kantona za praćenje stanja i mjera koje su poduzete protiv pandemije COVID-19 ka razmišljanjima o otvaranju novih punktova za vakcinaciju. Ovom su se prilikom čula i razmišljanja da je nekorektno stavljanje vakcinisanih građana u nepovoljan položaj zbog nevakcinisanih, te da odbijanje vakcinacije utiče na pooštravanje mjera zbog kojih posljedice snose i vakcinisani. Prema riječima predstavnika Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, trenutno je građanima na raspolaganju 15.438 doza više vrsta vakcina, ali da i pored toga nije moguće ispoštovati želje pojedinaca za vrstu vakcine. Također je istaknuto da je procenat pokrivenosti prvom i drugom dozom među općinama i gradovima Tuzlanskog kantona drastično različit. Zbog pogoršane epidemiološke situacije, vlada Tuzlanskog kantona je u petak donijela novi set mjera
kojim se zabranjuje rad ugostiteljskih objekata iza 21 sat i izvođenje muzike uživo. Međutim, Udruženje ugostitelja Tuzlanskog kantona protestima je izrazilo svoje nezadovoljstvo donesenim mjerama, te zahtijevaju od vlade Tuzlanskog kantona da donese nove mjere ili izmijeni postojeće. Da li će ugostitelji uspjeti istrajati u zahtjevima, otkrivamo u nastavku. Nakon što je vlada Tuzlanskog kantona usvojila naredbe kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona o ograničavanju rada ugostiteljskih objekata, sportskih kladionica, kafića i restorana u sklopu benzinskih pumpi, Udruženje ugostitelja Tuzlanskog kantona izrazilo je svoje nezadovoljstvo donesenim mjerama. Te su u petak organizovali mirne proteste ispred zgrade vlade Tuzlanskog kantona, kada su naveli da nove mjere neće poštovati. Za provođenje mjera prema naredbi kriznog štaba Tuzlanskog kantona zaduženi su policijski službenici Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, koji su tokom vikenda vršili nadzor nad provođenjem svih mjera iz okvira svoje nadležnosti. Kontrolisani su ugostiteljski objekti, tržni centri te sredstva javnog prevoza. Određen broj građana je upozoren na obavezu držanja propisane distance i korištenja zaštitne maske. Kontrolisano je više od 1600 ugostiteljskih objekata. U dva slučaja utvrđeno je nepoštivanje odluke o radnom vremenu te su sačinjeni zahtjevi za pokretanje prekršajnog postupka. Međutim, pored toga što su ovim mjerama pogođeni ugostitelji, novim mjerama zabranjeno je izvođenje muzike uživo i time dovedeno u pitanje rad muzičara koji su usko povezani sa ugostiteljstvom. Podsjećamo, ovo je četvrti put da se zabranjuje rad muzičara. Prvi put od marta do maja kada je bio lockdown, zatim za novu godinu, nakon toga zabrana rada od 2 mjeseca i sada novim mjerama kriznog štaba. Muzičar Azur Jahić mišljenja je da bi oni koji donose takve odluke trebali na situaciju u kojima se nalaze muzičari gledati empatijski, jer su gubici ogromni. A nije ista stvar kad se donese zabrana rada, kad svi idu u izolaciju i kad svi državni korisnici primaju plate, dok kompletan javni sektor koji puni taj budžet ne prima platu. Ili jedan dio tog sektora dobije neku naknadu koja je stvarno smiješna, recimo za toliko vremena neobavljanja posla. Istog mišljenja je Emir Zamušanović, koji smatra da su sve odluke donesene nenadano, te su ih sve zatekle. Ima nas koji radimo i ovo nam je kao neka usputna djelatnost. Ima ljudi koji žive od muzike. Ja ne znam kako ti ljudi preživljavaju. Ja vjerujem da se bore za golu egzistenciju, za hranu i za piće. Malo dahnemo dušom, ponekad malo udahnemo zraka. Ljeto je bilo ko moglo se raditi, pa onda opet sad. Ja ne znam ili ne rješavaju nešto s ovim mjerama ili da nas puste i da radimo i nam da, ili nek, razumiješ, ne možemo ovako, ovo ne vodi ničemu. Nakon što održe sastanak sa vladom Tuzlanskog kantona, članovi odbora grupacije ugostitelja Tuzlanskog kantona pri Udruženju za trgovinu, ugostiteljstvo i turizam kantonalne privredne komore Tuzla sutra će održati sastanak na kojim će formirati zaključke i zahtjeve koji će biti upućeni javnosti. Zbog trenutnog stanja u rudniku mrkog uglja Banovići, ali i dotrajalosti mehanizacije neophodne za odvijanje tehnološkog procesa, u posljednje vrijeme fokus je stavljen na investiranje u pogon separacija. Vrijedan investicioni ciklus bit će realizovan po prioritetima, a upravo iz tog razloga pokrenuta, odnosno u završnoj fazi, je procedura nabavke novih vičanih kompresorskih agregata sa zračnim hlađenjem. Kompresorski agregati sa vodenim hlađenjem koji se trenutno koriste u pogonu separacija stari su oko 40 godina, a probleme stvaraju zbog dotrajalosti i nemogućnosti nabavke originalnih rezervnih dijelova. Prethodno je urađen laborat kojim je dokazana opravdanost nabavke kompresorskih agregata sa zračnim hlađenjem koji će presjeći ovisnost o industrijskoj vodi iz rijeke Oskove. Ugradnja i pokretanje u rad 2 nova kompletna kompresorska postrojenja najavljena je za početak naredne godine, čime će se obezbijediti kvalitetniji i pouzdaniji rad tehnološkog procesa, ali i svih potrošača na pogonu koji koriste komprimirani zrak, navode iz rudnika mrkog uglja Banovići. U 2 srednje škole u Živinicama uspješno su finalizirane aktivnosti za provedbu mjera energetske efikasnosti. Riječ je o gimnaziji i mješovitoj srednjoj školi Živinice, a provedene aktivnosti realizovane su u okviru projekta Pametne škole 2.
Danas su finalizirane aktivnosti vezane za provedbu mjera energijske efikasnosti u dvije srednje škole na području Živinica. Aktivnosti su se odnosile na ugradnju i instalaciju novih kotlova na biomasu, a realizovane su u okviru prekograničnog projekta Pametne škole 2. Drago mi je da su ovi odgovorni ljudi, direktori ovih škola, prepoznali taj trend dekarbonizacije atmosfere, to znači smanjivanje CO2 ili eto dekarbonizacija, i uslov je da se dobije ovaj projekat koji je ovdje koštao oko 93.000 maraka. Uslov je da su to kotlenice na fosilna goriva, lož ulje i ugalj, da se zamijene uslove i da su utopljene, da je zamijenjena stolarija i tako. Mješovita srednja škola Živinice u zimskim danima godinama unazad imala je problem sa zagrijavanjem školskih prostorija. Ove godine ušli su u projekat Pametne škole koji im je omogućio da zamijene kotlove na lož ulja kotlovima na pelet. Što se tiče mješovite srednje škole u Živincama, ona ima trenutno 1247 učenika koji su raspoređeni u 51 odjeljenje. Radimo u principu znači dvije smjene i kompletno su naši znači prostorni kapaciteti popunjeni, tako da i ovo grijanje, ono nam je od veoma bitne važnosti jer konstantno u školi, znači ujutru od 7.15 do 19.20 mi imamo učenike. Zamjena kotlova na lož ulja kotlovima na pelet od velikog je značaja i za gimnaziju Živinice. Moja škola ima 270 učenika, tako da mi radimo u dvije smjene i iskreno pored ovog uštede energije lož ulja na pelet, istovremeno je i zaštita emisije ugljen dioksida korištenjem peleta, tako da ovom prilikom dobili smo konačno učionice tople i radimo, imamo sve uslove za optimalan rad. Ove godine za namjene ugradnje instalacije kotlova na biomasu izdvojeno je 155.000 maraka za 4 škole na području kantona, istakao je ministar privrede. Sljedeće godine u budžetu vlade kantona planirano 145.000 maraka, to su naravno nepovratna sredstva, i uradit ćemo 5 škola. Može biti nelogično 145 škola, ali to su manje škole, osnovne škole. Pametne škole 2 projekat je ukupne vrijednosti 3,6 miliona konvertibilnih maraka, a u okviru njega energetski će biti obnovljena 33 školska objekta, i to 18 škola u Tuzlanskom kantonu i 15 škola u Brodsko-posavskoj županiji. Na taj način doprinijet će se ostvarivanju održivog i ugljen neutralnog energetskog sistema u projektnoj regiji. Klub Patriotske lige Tuzla i Patriotska liga općine Kladanj zajednički će obilježiti 28. godišnjicu od pogibije 7 pripadnika drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Svoje živote položili su na Nišićkoj visoravni 1993. godine, učestvujući u jednoj od najtežnijih ofanziva na tom području tokom rata 1992-1995. Polaganjem cvijeća u Gornjoj Tuzli na mezar Meldina Hajdarevića, Zlatnog Ljiljana i dobitnika plakete grada Tuzla, utorak će početi obilježavanje 28. godišnjice od pogibije ovog borca Armije Republike Bosne i Hercegovine. U srijedu 10. novembra u selu Ravne na području Vareša na spomen obilježju, odnosno mjestu pogibije, bit će upriličen historijski čas i odata počast heroju koji je svoj život položio na području Nišićke visoravni, braneći teritoriju Bosne i Hercegovine. Život je izgubio, kako je rečeno, najjačoj agresorskoj ofanzivi na ovom području, a imala je za cilj presjeći putnu komunikaciju koja je povezivala Tuzlansku sa Zeničkom regijom i na taj način staviti u potpuno okruženje slobodnu teritoriju sjeveroistočne Bosne i Hercegovine. Ovo nije samo puko obilježavanje jednog događaja ili jedne pogibije kao što je pogibija Meldina Hajdarevića. Ovdje se radi o obilježavanju događaja koji su se zbivali tog novembra 1993. godine na području Nišićke visoravni, odnosno u tim područjima odbrane Tuzlanske regije.
U ovoj ofanzivi koja se zvala Drina 93 poginulo je oko 70 boraca armije Republike Bosne i Hercegovine, među kojima i 6 pripadnika 121. Kladenske brigade: Derviš Hođić, Edina Čamđić, Baki Šalje, Senahid Mešanović, Nijaz Hajdarbašić i Bahrija Selimbašić. Zbog toga obilježavanje ovog značajnog datuma već četvrtu godinu zajednički organizuju Patriotska liga grada Tuzle i Udruženje boraca Patriotske lige i organizacija porodice šehida i poginulih boraca općine Kladanj. Mi zajedno evo nastupamo i govorit ćemo to zajedno i borimo se da se to ne zaboravi, da kultura sjećanja živi u nama, evo koji predstavnicima boraca i u cilju nam je da dođe više mladi, da malo o istoriji gore govorimo. Među poginulim kladenskim borcima je Edina Čamđić, koja je imala 21 godinu kada je poginula. Posthumno je odlikovana Zlatnim Ljiljanom i medaljom za hrabrost, koje je i najveće odlikovanje. Edina je tu učestvovala u izviđačko-diverzantska jedinica drugog bataljona našeg, je bila tu i direktnim borbama. Ona na kraju kad je vidjela da će upast u neprijateljske ruke, aktivirala je bombu i tad je i ona stradala i dva ta neprijateljska vojnika. S obzirom da je u ovoj ofanzivi poginuo i heroj Nesib Malkić i još 5 boraca sa područja Živinica, dat je prijedlog Ministarstvu za boračka pitanja Tuzlanskog kantona i udruženjima boraca da se u narednom periodu pogibija boraca sa ovih opština gradova obilježava zajednički. Svečanom akademijom u Banovićima je završeno obilježavanje 7. novembra 75. godišnjice izgradnje omladinske pruge Brčko-Banovići. Upriličeno je i otvaranje izložbe Muzeja Istočne Bosne u Tuzli pod nazivom 75 godina pruge Brčko-Banovići. Izgradnjom ove pruge počeo je preporod i razvoj Banovića i ovog kraja, poručeno je sa Svečane akademije. Prije 75 godina završena je izgradnja željezničke pruge Brčko-Banovići. 7. novembra 1946. godine iz Banovića je prema Beogradu novoizgrađenom prugom krenuo prvi voz natovaren banovičkim ugljem. U kompoziciji se 12 vagona banovičko crno-zlato je stiglo preko Brčkog u velike gradove i time je otpočeo značajan razvoj cijele lokalne zajednice. Ovo je važan datum bio za Banoviće. 7. novembra 1946. godine nakon izgradnje pruge Brčko-Banovići krenula je i masovnija eksploatacija uglja iz Banovića, krenuo je i privredni razvoj Banovića, a uporedo sa privrednim razvojem, sa razvojem rudnika mrkog uglja Banovići, razvijao se i grad Banović. Sama ideja o izgradnji pruge koja bi spajala bogata nalazišta uglja Banovičkog bazena sa glavnim putevima postojala je i prije Drugog svjetskog rata. Po završetku rata, u periodu obnove Jugoslavije od ratnih razaranja, ovo je bio jedan od prvih velikih investicijskih projekata. Željeznička pruga dužine 92 km izgrađena je omladinskom ratnom akcijom, prvom takve vrste u Jugoslaviji. Na njenoj gradnji radilo je više od 62.000 omladinaca iz cijele bivše zemlje i više od 1.000 brigadira iz inostranstva. Samo 8 mjeseci od oslobađanja donesena je odluka o izgradnji pruge, a mjesec i pol nakon donošenja odluke počeli su radovi. Za 18 dana su inženjeri i geometri pješke od Brčkog do Banovića išli preko njiva i livada i odredili trasu pruge. Bez tendera, bez lotova, bez mučki, bez imovinsko-pravnih problema, jer se znalo da je pruga prioritet i da je ona društveni interes, da ona treba ljudima u novoj zemlji u slobodi i da se nije slučajno tokom akcije razvila deviza "Mi gradimo prugu, pruga gradi nas". U Banovićima su se u subotu prisjetili ovog važnog datuma i organizovana je svečana akademija na kojoj se govorilo o značaju ovog datuma i same pruge, a upriličeno je otvaranje izložbe Muzeja Istočne Bosne u Tuzli pod nazivom 75 godina pruge Brčko-Banovići. Zbog uloge koju je imala, otpremanje uglja i dopremanje hrane, građani su je prozvali pruga života, a i nakon 75 godina ova pruga ispunjava svoju namjenu i svrhu, poručio je općinski načelnik Bego Gutić. Simbolizira život s jedne strane i s druge strane. Danas možemo na ovom primjeru mnogo toga naučiti. Naučiti nešto o entuzijazmu, da za vrlo kratko vrijeme 60.000 brigadira za nekoliko mjeseci su izgradili prugu dugu 60 km. Ne treba zaboraviti da se u izgradnji pruge i u odnosu učesnika izgradnje pokazivao antifašistički duh iz tek završenog rata.
i dokazivalo da za razliku od fašista koji su rušili, ubijali i uništavali, antifašisti na svojoj paroli pišu mi gradimo. Prije svečane akademije i izložbe brojne delegacije, među kojima su predstavnici općine i općinskog vijeća Banovići, Saveza antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Tuzlanskog kantona, zatim općinskih i gradskih udruženja antifašista, kako iz Tuzlanskog kantona, tako i drugih kantona, položile su cvijeće na spomen obilježja željeznička stanica na Oskovi, muzej rudarstva, park kod direkcije rudnika Mrkog uglja i centralno spomen obilježje u gradu i prisjetili se onih koji su dali živote za Banoviće i državu. Organizatori obilježavanja ovog značajnog datuma su Savez antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Tuzlanskog kantona i Udruženje antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Banovići. Aktivnosti su organizovane uz podršku općine Banovići. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine okupila se danas u Sarajevu gdje će se pripremati za posljednje dvije utakmice u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo protiv Finske i Ukrajine. Susret s Finskom na rasporedu je u subotu od 15 sati na Bilinom polju gdje će reprezentacija Bosne i Hercegovine tri dana kasnije dočekati i Ukrajinu. Fudbaleri Bosne i Hercegovine trenutno zauzimaju četvrto mjesto na tabeli, ali im 4 boda vjerovatno donose drugu poziciju i plasman u baraž. Naša budućnost je u našim rukama. Naravno da može i mi ćemo pokušati da odradimo. Koncentracija nije ide na Finaca, to sam rekao i prije par dana. Tako da to je najbitno i prva utakmica moramo se dobro pripremiti i odigrati jako dobro. I da naravno da uzmemo 3 boda. Situacija je takva kakva je, nećemo tražiti alibije, kako, ajmo da neki žargon. Ja se nadam da će biti dobro vrijeme, 3 sata, neće biti puno hladnije, tako da bez obzirom na šta će biti vrijeme, mi moramo odraditi ovo šta treba. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine u utakmicama protiv Belgije i Sjeverne Makedonije 11. i 14. novembra počinje novi ciklus kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2023. godine u Sloveniji i Izraelu. Prvu utakmicu u kvalifikacijama za ovo prvenstvo selekcija Bosne i Hercegovine igraće protiv Belgije u dvorani Mirza Delibašić u četvrtak 11. novembra. Iz Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine navode da je za susret u prodaji pušteno 2400 ulaznica, a 500 će ih biti podijeljeno školama košarke i sponzorima. Tri dana kasnije BH košarkašice gostuju u Sjevernoj Makedoniji. Pokušali smo da napravimo jedan bolji plan priprema na način da naše košarkašice imaju što bolje uslove u odnosu na ranije i koje su imale, samim tim i blizinu dvorane koju imaju, kako bi mogle da se pripremaju i da ne gubimo neko vrijeme na putovanjima od dvorane do hotela. Utakmica kao utakmica, obzirom na ovu svu situaciju koja je bila, hajde da kažemo, među prvim utakmicama, jer se odavno nije igralo među publikom, u toku su sve pripreme vezano za realizaciju FIBA COVID protokola, kao i protokol smjernica za naše posjetioce i u ograničenom broju, naravno za karte i za sve, morat ćemo se pridržavati higijensko-epidemioloških mjera i ja ću samo još jednom da napomenem, također za svi koji žele da dođu na utakmicu, da je potrebno da imaju test PCR COVID, eventualno vakcinaciju, potvrdu ili onaj prebolovanu koronu posljednjih 6 mjeseci. Naravno, opet kažem, i maska će morati da se nosi. Toliko u Dnevniku televizije Slon. Ostanite i dalje uz naš program.